Za slijepog Mirsada i njegovu majku kuća u Brodareu skoro pa gotova, na ponos i zadovoljstvo svih, i Hajrata, i dobrih ljudi, i komšija. Majstori privode kraju unutrašnje radove. Za porodicu Pijuk Hajrat donirao prozore, stolariju, pločice, zakupatilo i kuhinju. Zajedno sa Eloksalom firmom iz Novog Pazara smo danas donirali prozore za ovu porodicu. Ja molim Allah dragog da njih nagradi, da nagradi sve one koji se odazivali na ovu hajrli našu akciju. I eto, donirali smo i pločice. Hajrat je donirao za ovu porodicu kupatilo, kao i što ste vidjeli, već unutrašnji radovi su, hvala Allahu dželešanu, pri kraju. Samo ide još postavljanje pločica u kupatilu i kuhinji, laminat, i nadamo se ako Bog da uskoro da ćemo useliti ovu porodicu, da će i oni biti sretni, i stara majka sa slijepim sinom će imati adekvatne uslove da nastave svoj dalji život. Još jednom koristim priliku da se zahvalim svim dobrim ljudima koji su nam izašli u susret, pomogli, zajedno nas pratili, i inšala ćemo zajedno uskoro usrećiti i useliti ovu porodicu. Akcija bez sumnje bit će okončana mnogo prije Ramazana, kako se planiralo, da sin i majka bespomoćni imaju barem svoje, pored komšija, ljekara, pod konačno svojim krovom. Allah je manat, da vi ste se nam učili. Allah je manat, da vi ćemo da idemo.